Dakle, Vlado Marković je potvrdio za dostojnost zapisnika u obdukciji, a to znači da će Šulio morati dati odgovor zbog čega je promijenio svoj stav i dozvolio i mogućnost da nije bilo tako. Dakle, u takvim radnjama se evidentno stiču određene činjenice. Ono što ja uvijek ponavljam, a to je najvažniji rezultat ove borbe, jeste da se mora provesti isto kao u slučaju Davida Dragičevića istraga o istrazi. Znate, mi hoćemo da znamo ko je razbio Ljubin kombi na mjestu gdje je žena navodno prvi. Ko je razbio far koji je nađen na licu mjesta, a nije nađen na licu mjesta. I moramo dobiti konačan odgovor od Alise jer imamo dokaze da je žena ubije negdje oko 9:30. Dakle, mi to sve znamo. Mi znamo i koga je ubio, kako se to odigralo. U javnost ne idemo sa podacima. Da Lida Bursić je napustila brod koji tone, evo potonuo je po drugim. Odgovornost Milana Trgeltije je u tome što nije trebao i nije smio dopustiti izbor jedne takve osobe dok se ovaj postupak ne okonča. Ova cijela priča sa Bodolom samo pokazuje da isti ljudi koji su bili uključeni od početka sad pokušavaju, ovo je bio u stvari jedan spin. Dakle, oni su imali za cilj samo da javnosti plasiraju tezu kako se ovdje mogla desiti nesreća. Mene Bodolo ne zanima, mene ne zanima ni jedan vještak na ovom svijetu, zato što sam rekao, nalazi se prave na osnovu dokaza. Ovdje ne postoji ni jedan dokaz da je u pitanju saobraćajna nesreća. Vjerovatno će protiv ove presude kantonalno tužilaštvo podnijeti, izjaviti žalbu. Najavili su. Napoleon je rekao, nikad ne diraj neprijatelja koji čini greške. Dakle, ja im samo poručujem da na taj način samo pokazuju koliko je ozbiljna njihova namjera da pokušaju da zataškaju ovo ubistvo. Gospodin Murić Memić je rekao da vjeruje glavnoj državnoj tužiteljici. Na potezu je tužilaštvo BiH. Ja ponavljam, po ne znam koji put, ne treba čekati nikakvu presudu. Istraga se mora pokrenuti i već je pokrenuta. Ne znam protiv koga, saopšteno nam je protiv više lica. Dakle, ljudi koji su očigledno upetljani u ovo sve i dalje djeluju sa istih pozicija. Oni više nisu tužioci, nego oni spašavaju živu glavu. A tu gubite nepristrasnost. Kad izgubite nepristrasnost, onda više ne postupate kao tužilac. I zbog toga je značaj ovog slučaja u tome da mi nećemo vratiti ženama, ali ne znam koliko su ljudi svjesni da bez njihove podrške, bez podrške vas medija, mi sigurno ne bismo došli do ovog do čega smo došli. Ali ovo još uvijek nije ni početak. Sa ovim činom, po drugi put presuda, dakle oslobađajuća, mi se nalazimo na nultoj poziciji. Dakle, još uvijek niko nije pokrenuo istragu oko ubistva žena na Meniša. Po mom dubokom ubjeđenju, Gordana Tadić treba preuzeti kompletnu istragu. Dakle, ne samo opstrukciju istrage, nego istražiti ubistvo Dženana Memića. Ovo je organizirani kriminal za koji je zakonom propisana kazna do 45 godina. Da Lida Bursić to zna, ja ne prijetim nikom. Ja znam šta sam prošao kroz ove 4 godine. Ovo što je rekao gospodin Muri iz Memića, uvaženog kolegu Karkina, da je bio na našoj strani, on je bio na strani istine. I ovo je po prvi put u istoriji, što reče kolega Harkin, ovo je istorijska presuda. Dakle, oštećeni se bore za optuženje. Optuženi su u vrlo velikim problemima i mi to razumijemo. Ali ćemo ići do kraja da dobijemo odgovore na sva pitanja. I ko je podmetnuo lak, i ko je sakrio snimak, i ko je uništio snimak, i tako dalje, i tako dalje. Emocije ne možete sakriti, ali kažem, nema ovdje nekog zadovoljstva, nema ni neke pobjede velike. Mislim da će građani prepoznati značaj ove borbe, isto kao u Banja Luci. Zaboravimo sad na naše nacionalne, etničke, vjerske i sve ostale razlike. Nama je živjeti u ovoj zemlji koju moramo napraviti po našoj mjeri. Dakle, ako ništa zbog ovih budućih generacija. Hvala vam.